Zamjenik premijera i ministar inostranih poslova Izraela Avigdor Lieberman tokom sastanka sa makedonskim premijerom Nikolom Gruevskim upozorio je da posjeduje informacije da su balkanske države sljedeća destinacija globalnog džihada. To se, kaže, može vidjeti kroz pokušaje muslimanskih i saudijskih humanitarnih organizacija koje su prebacile fondove u Afriku i Južnu Ameriku da prebace novac u regione koje naseljavaju Bošnjaci i Albanci. Član ekspertskog tima za borbu protiv terorizma Jugoistočne Evrope Domagoj Margetić izjavio je da vlasti balkanskih država to moraju ozbiljno da shvate i da prestaju da sarađuju sa terorističkim organizacijama i njihovim istaknutim pripadnicima. Komentarišući izjavu ministra inostranih poslova BiH Sena Alkalaja da Bosna i Hercegovina nije pogodna za regrutovanje terorista i da ne postoje centri za njihovu obuku, predsjedavajući Zajedničke komisije za nadzor nad radom Obavještajno-bezbjednosne agencije BiH Mirko Okolić izjavio je da niko ne može tvrditi da Bosna i Hercegovina nije pogodno tlo za regrutovanje terorista.